Dobroveče i dobrodošli u sportski pregled. Ja sam Vladimir Đorđević, a ovo su vesti koje obeležavaju današnji dan. Počeo turnir u Dubaju, Marko Đoković izgubio od Golubjeva, Novak Đoković ubedljiv protiv Nemca Štebea. Fudbalska reprezentacija Srbije na Kipru sutra protiv Jermenije, u sredu protiv Kipra. Zvezda All-Star susreta Kevin Durant, Kobe Bryant srušio još jedan rekord, Zapad pobedio Istok 154-149. Počinjemo normalno sa tenisom. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u drugo kolo turnira u Dubaju, pošto je savladao 21-godišnjeg Nemca Cedric Marcela Štebea sa 6-4, 6-2. To je Novakova 16. uzastopna pobeda u Dubaju i sada je u pohodu na četvrtu uzastopnu titulu. U sledećoj rundi Đoković će se sastati sa boljim iz duela Ukrajinca Sergeja Stahovskog i Omara Avadija iz Ujedinjenih Emirata. Stahovski je trenutno 74. na svetu, pre 2 godine je bio na 31. mestu, a Avadi je 805. na ATP listi. Prema svim očekivanjima, u sledećem kolu Novak bi trebalo da čeka Ukrajinac Stahovski, kojeg je Novak dobio u oba dosadašnje okršaja. Da, on je igrao sjajno. Impresionira sam njegovom igrom protiv mene, pogotovo u prvom setu. Nisam mogao da pronađem pobedničku igru tada jer je on imao sjajne riterne. On je došao da me pobedi i sa takvim stavom je izašao na teren. To je pravi stav koji teniseri moraju da imaju ako žele da pobede. Ipak, zadovoljan sam kako sam igrao ceo meč, a naročito drugi set. On me je naterao da igram tako dobro, jer je davao odličan ritam meču i imao je mnogo vinera. Svaka mu čast. I tekako sam zadovoljan ovim mečom, prvim posle toliko nedelja odmora. Za razliku od Novaka Đokovića, Marko Đoković je poražen od Andreja Golubjeva iz Kazahstana sa 2-0, po setu ima 6-3, 6-2 na otvaranju turnira serije 500 u Dubaju. Đoković je dobio specijalni poziv do organizatora za ovaj turnir. Mlađi brat prvog tenisera sveta je 869. teniser na ATP listi, dok je Golubjev 143. Đoković je dobro počeo meč, na samom startu zabeležio break, a nakon toga osvojio gem na svoj servis. Naredni gem je, zahvaljujući dobrom servisu, osvojio Golubjev, ali je Kazahstanac u nastavku seta bio daleko bolji. U drugom setu Đoković je uspeo da osvoji samo prvi gem. Golubjev je osvojio zatim naredna 3, imao priliku da osvoji drugi brejk u setu, ali Đoković smanjio na 3-2. Međutim, do kraja meča nije uspeo da osvoji ni jedan gem, pa je Golubjev bez većih problema završio meč posle 1 sata i 10 minuta igre. Novak Đoković i Roger Federer odigrali su prošle godine finale turnira u Dubaju. Ove godine su prvi i drugi nosilac, a pred početak turnira odigrali su jedan egzibicioni meč. Igralo se na heliodromu na vrhu Burj Al Arab tornja u Dubaju. Nije neobično da se Novak i Roger nađu na različitim stranama mreže, ali ove okolnosti jesu neobične čak i za njih. U Dubaju slavi 20 godina postojanja, a Novak i Federer pobedili su 7 puta u posljednjih 9 izdanja. Švajcarac je bio najbolji 2003., 4., 5. i 7. godine. Srbin je slavio u posljednja 3 izdanja, pobedivši prvo Ferrera, zatim Južnija i na kraju Federera. Novak je igrao najbolji tenis prošle godine. Razvijao se poslednje godine i to je dobro za tenis. Skidam mu kapu za ono što je uradio, to je dobro za sport. A verujem da ćemo se i ove godine boriti i da će biti uzbudljivo. Đoković je rekao da je Federer dostojan poštovanja kao revolucionar u svetskom tenisu. Novak nije govorio o samom turniru, prvom koji igra od pobjede na otvorenom prvenstvu Australije. Roger je ikona ovog sporta, revolucionar. Dugo je bio na vrhu i promenio je ovu igru. On je jedan od najpriznatijih sportista sveta svih vremena i zahvaljujući njemu tenis je danas toliko popularan. Novak i Federer u Dubaju bi mogli da se sretnu tek u finalu, ali je put dugačak. Na Novakovoj strani žreba su Andy Murray, Janko Tipsarević i Tomaš Berdih, na Rogerovom putu stoje Ljodra, Lopez, Tsonga i Del Potro. Prvi ženski reket Srbije, Jelena Janković, zadržala je poziciju koju je držala i prošle nedelje dok je Ana Ivanović napredovala. Bojana Jovanovska je nazadovala. Janković je i dalje 14. na svetu, 3 pozicije ispred Ivanovićeve, koja je zabeležila pomak napred za 1 poziciju. Bojana je s druge strane zabeležila pad za 3 mesta i sada je 111. na svetu. Pored njih 3, među prvih 200 je Aleksandar Krunić i to na 196. poziciji posle skoka za 2 mesta u odnosu na prošlu listu. Na samu vrhu liste nije bilo veće promjena, pošto beloruskinja Viktorija Azarenka ubedljivo vodi ispred Marije Šarapova iz Rusije i Čehinje Petre Kvitove. Među prvih 10 jedina je promjena to što je Poljakinja Agnješka Radvanska prvi put u karijeri ušla među 5 najboljih.
Prelazimo na fudbal. Fudbalska reprezentacija Srbije sutra na Kipru igra prvu utakmicu na turniru na kojem učestvuju i domaćini selekcija Jermenije. Prvi protivnik Orlova su Jermeni. Meč je zakazan za 15 časova. Dan kasnije u sredu igra sa Kipranima, a deo nacionalnog tima doputovi sinoć iz Beograda, dok ostali reprezentativci priključit će se ekipi tokom dana. U 18 časova je određen jedini trening tokom ovog turnira. Na turniru učestvuje i reprezentacija Kanade, ali se neće igrati po principu svako sa svakim, nego će sve selekcija odigrati po 2 meča. Loša vez za našeg selektora je da napadač Osasune, srpski reprezentativac Dejan Lekić, operisan danas u Pamploni i prema prvim prognozama lekara odsustvovaće sa terena 8 do 10 nedelja. Lekić je na jučerašnjoj utakmici španske primere protiv Grande, na koje je postigao drugi gol za svoj tim, zadobio prelom podlaktice početkom drugog poluvremena, pa je prebačen na lokalnu kliniku San Miguel, gde je operisan. Ostaje u primjeri, madridski Real je sve bliže tituli šampiona Španije, tim Josea Mourinha, savladao ekipu Raja Valjekana rezultatom 1-0 u 24. kolu primere. Pobedila je i Barse, ali razlika između vodećih timova i dalje velikih 10 bodova. U meču koji ste mogli da gledate u direktnom prenosu na televiziji B92, Real je pobedio spektakularnim golom Cristiana Ronaldo u 53. minutu. Portugalac je postigao svoj 29. gol u primeri ove sezone, a ukupno 37. na 36 utakmica u svim takmičenjima ove sezone. U ostalim mečevima Sevilla je pobedila Valenciju sa 2-1 na Mestalji, Osasuna je bila bolja od Grenade istim rezultatom, Real Sociedad je savladao Maljorku 1-0, dok su Villarreal i Athletic Bilbao odigrali nerešeno 2-2. Valencija je dočekala ekipu Sevilje i izgubila. Domaćin na Mestalji poveo golom Tina Košte u 25. minutu, ali to je bilo sve što je ekipa Valencije uspela da uradi. Gari Medel je 9 minuta pre kraja poluvremena izjednačio rezultat, a gosti su slavili pogodkom Jesusa Navasa 15 minuta pre kraja. Valencija je dalje treća sa 40 bodova i 14 manje od drugoplasirane Barcelone. Zanimljivo je bilo na Vicente Calderonu. Barcelona je protiv Atletika povela u 36. minutu preko Danija Alvesa. Ekipa Atletika, koja je sve vreme igrala dobro i pružila junački otpor i još uvek prvaku Španije i Evrope, izjednačila u 4. minutu nastavka golom Kolumbica Radamela Falcao. Junak pobjede Katalonaca na Vicente Calderonu bio je najbolji igrač sveta Leo Messi, koji je 9 minuta pre kraja prelepim golom iz prekida doneo 3 boda svom timu. Real ima 10 bodova više od Barse, do kraja sezone igraće se još 14 kola. Vaterpolisti Partizana završili su takmičenje u Ligi šampiona porazom od Segeda, a predsjednik kluba Aleksandar Šoštar požalio se na propust sudija koji je možda rešio pobednika. Sredinom posljednje četvrtine pri vođstvu Segeda od 8-6, jedan isključeni mađarski vaterpolista je u igru ušao pre isteka kazne. U normalnim okolnostima to se kažnjava petercem, ali sudije i delegat nisu radili svoj posao. Reč je o materijalnoj povredi pravila, kaže Aleksandar Šoštar, i najavio je da će njegov klub poslati snimak utakmice u Len. Šoštar je rekao i da ne veruje da će se bilo šta dogoditi i dodao da je Partizan evropsku sezonu završio na najgori mogući način. U sasvim regularnim uslovima čak 3/4 smo bili u igri. Ali kada se na sve što se dešavalo oko bazena nadoveže i naša igra sa puno grešaka, onda je poraz bio neminovan, rekao je Šoštar. Šoštar se požalio i na to što evropski prvak nije imao dovoljno sredstava za sezonu, ali izrazio nadu da će svi problemi koje su crno-beli imali mogli da znače prekretnicu. Možda je nekome cilj da naše prvenstvo bude interesantnije, ali u ovakvoj situaciji svi gubimo. Ako je vaterpolo zaista sport koji ima perspektivu da bude osvajač olimpijskih, svetskih i evropskih medalja, onda treba tako i da se ponašamo. Ali nisam siguran da nismo zakasnili, rekao je Šoštar. Za razliku od vaterpolista, hokejaši Partizana odbranili su titulu u Hokej ligi. Mnogi smatraju da su se crno-beli prerasli i da je vreme za Ebel, ali za to im treba ni manje više nego $1.000.000. Beograd i Srbija su zaslužili takmičenje višeg ranga. Za Ebel ligu potrebno je $1.000.000. Mislim da je toliki budžet Olimpije i Jesenica, rekao je trener Partizana Pavel Kavčić. Treba napomenuti da bismo morali da dovedemo i više stranih igrača.
U ova dva slovenačka kluba 50% čine domaći hokejaši, a ostalo su stranci. Ipak u prvoj sezoni bi Partizanu bilo potrebno više stranaca. Ne bi imalo smisla da igramo i gubimo se 15-0, dodao je trener Partizana. Više stranaca znači i da domaći igrači igraju klupu. Onda se postavlja pitanje da li je to dobro za srpski hokej, a upravo je Kavčić kompetentan da odgovori jer je i selektor naše reprezentacije. To bi onda pokrenulo ostale klubove, Crvenu zvezdu, Spartak i Vojvodinu. Imali bismo jače treninge, a i mečeve. Naravno, ukoliko i oni ne zaigraju u nekom jakom takmičenju, ništa nismo dobili, zaključio je Kavčić za Sport.